بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa mnogobrojnim blagodatima. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovu častnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti i da spoznajemo njegove blagodati kroz trajanje tih blagodati, a da ne budemo od ljudi koji spoznaju blagodat tek onda kada je izgube. Gospodara molimo da ovim ramazanskim danima, u ovo prediftarsko vrijeme, primi naše ibadete, oprosti naše grijehe, podari nam snagu za još više želje i elana da činimo dobro i nakon Ramazana, i da nas ako Bog da sastavi zajedno u džennet i firdevsu sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Moram kazati da mi je srce zaista radosno i veselo, da na neki način jedan poseban hal u mojoj duši se trenutno nalazi, jer evo večera smo se okupili u prediftarsko vrijeme u našem tabačkom mešćidu sa 20-ak aktivista koji će biti zajedno ovdje na iftaru. Nije to onaj, da kažem, ambijent gdje ispunimo džamiju do kraja, ali vjerujte, i ovo je puno ljepše nego kad govorim samo kameri, kad pričamo onako zidovima, koji, objektu koji je prazan, i zato je posebno mi drago da smo opet počeli polako oživljavati ovaj naš ambijent i naša druženja četvrtkom u tabačkom mešćidu. I opet iznova vidim da zapravo najvrednije što u životu imamo su ljudi. To sam 1000 puta kazao i 1000 puta ću kazati. Znate zašto? Zato što nas i prokleti šeitan i dunjalki, slabosti u nama, 1000000 puta odvrate od toga da cijenimo ljude oko nas. Najvrednije što imate u svom životu su ljudi. Vaša porodica, vaši roditelji, vaši bračni drugovi, vaša djeca, vaši prijatelji. Nema vrednije stvari. Jer čita dunjalka ako imaš, ako nemaš s nekim tu radost dunjalku da podijeliš, ti u stvari nisi bogat čovjek. A s druge strane, kad imaš teškoću, iskušenje, problem, ali imaš nekoga ko ti je podrška, pomoć na tom putu, imaš nekoga ko te na Allaha podsjeti, ti u suštini si bogat insan. I zato je zaista važno da čuvamo jedni druge i da budemo svjesni vrijednosti i važnosti ljudi kao resursa u našem društvu. Mi ćemo za večeras, draga braćo i poštovane sestre, da u zadnjoj halki koja je u ovom mjesecu Ramazanu, da govorimo o jednoj važnoj temi koja je proteklih dana bila aktuelna, ali nismo je zanemarili, iako još su samo 2 ramazanska dana ostala do Bajrama, a to je knjiga o Lejletul Kadru u Sahihu imama Buharije. Kazao sam i ranije da kako ova vanredna je situacija, malo smo naš redoslijed čitanja hadisa promijenili, pa ćemo se vratiti ubrzo u tom redoslijedu, ali evo dok smo ovako na neki način se okupljali, malo smo probirali smo hadise koji su možda u trenutnom momentu aktuelni, važni. Trenutno večeras ćemo govoriti o Lejletul Kadru, o noći koja je bolja od 1000 mjeseci. Interesantno, volio bi u tom kontekstu da vidimo kako ima Buharija, taj velikan čije hadise čitamo ovdje u tabačkom mešćidu već godinama unazad, kako je on hadisa o Lejletul Kadru, dakle vjerodostojni sahih hadisa o Lejletul Kadru u svojoj zbirci hadisa sahih imama Buharije, kako je on to poredao. I evo zato prije nego što uđemo u ovaj hadis i u ovu knjigu čitavu o Lejletul Kadru, koju ću ukratko jedan rezime da napravim, da proučimo dovu i fatihu za imama Buhariju, čiju hadijsku zbirku čitam, ridan lillahi ta'ala al-fatiha. Ima Buharija u svome sahihu, ima čitavu knjigu, dakle ne poglavlje, nego kitabu Fadli Lejletil Kadr. Knjiga koja govori o noći kadr, o vrijednosti noći kadr. I tu se nalazi 11 hadisa, evo da kratki jedan presjek napravimo. 11 hadisa je uvrstio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u tu knjigu kroz 5 poglavlja. I evo pogledaj, vrlo interesantno kakvi su to hadisi i kako zapravo nas je važna poruka kroz priču o Lejletul Kadru. Jeste 27. noć Ramazana iza nas, ali možda je Lejletul Kadr, Allah najbolje zna, i večeras, 29. noć, vidjet ćemo kroz hadise, večeras je 29. teravija, 29. noć Ramazana. Gospodar je taj koji zna
tačno kada je ta mubarek noć. I zato evo da pročitam ove hadise, da pređemo kroz njih, da suštinski vidimo šta je glavna i najvažnija poruka kad govorimo o noći Kadr. Ima Buhari 11 hadisa u 5 poglavlja. Pogledajte, braćo i sestre, prvo poglavlje, da vidite otprilike jedan kratki presjek kako je on poredao i dao naslove poglavlja hadisima koje je uvrstio u svoju zbirku, u svoj sahih. Šta je važno napomenuti, puno puta smo kazali, da zbirka imama Buhari je na neki način i fikska knjiga donekle, jer on često u naslovu svoga poglavlja određuje i propis. On dole citira hadis sa lance prenosilaca, ali često kroz sami naziv poglavlja on nam već ukazuje na neki određeni propis kako on posmatra sa šerijatske strane, koje je njegovo viđenje, mišljenje, tumačenje itd. Zato evo, hajde da pročitamo prvo samo da vidite kako je dao nazive poglavlja i kakav je fik, rezon imama Buharije o noći Kadr. Puno će nam to pomoći da mi možda olakšamo kako dovu noć doživljavamo na, ako Bog da, ispravan način. Prvo poglavlje jeste Babu Fadli Lejletil Kadr. Poglavlje o vrijednosti, dakle, noći Kadri. Tu se nalaze dva hadisa. Nakon toga stavio imam Buharija poglavlje koje u prevodu slobodnije glasi, dakle, istraživanje noći Kadri u zadnjih 7 noći Ramazana. Jer tu se nalazi hadis u kojem Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže da tražimo Lejletul Kadr u zadnjih 7 noći Ramazana. Dakle, ima taj hadis. Treće poglavlje jeste gdje imam Buharija kaže istraživanje i traženje noći Kadr u neparnih zadnjih 10 noći Ramazana. Dakle, poznati su nama ti hadisi, ali vam govorim, to su nazivi poglavlja. Nakon toga imam Buharija je stavio poglavlje koje ima naziv Babu Refi Ma'rifati Lejletil Kadr li telahi nasi, subhanallah. Kaže poglavlje o tome zašto nam je podignuto znanje, o tome kad je tačno noć Kadr, zbog prepirke određenih ljudi. To je poglavlje kod imama Buhari. 4. i 5. poglavlje jeste Babul ameli fil ašril evahri min Ramadan. Poglavlje o dijelima u zadnjoj ramazanskoj trećini. Pogledajte sad, da napravimo slikovit jedan pregled. Prvo imam Buharija govori, hadise citira o vrijednosti noći Kadr. Mi ćemo jedan hadis od tih citirati. Nakon toga dva poglavlja o traženju noći Kadr. Pa poglavlje o tome kako je podignuto znanje o tačnom terminu i vremenu kad je noć Kadr zbog svađe i prepirke dvojice ljudi. I 5. zadnje poglavlje u njegovoj knjizi o Lejletul Kadru jeste koja su djela koja treba da budu u zadnjih 10 noći Ramazana, odnosno u noći Kadr. Šta nam se kroz ovo će kazati, braću i sestre? Evo, pročitam jedan hadis radi bereketa, radi seneda, pa ćemo kratko pojasniti suštinu i smisao, ako Bog da, ovoga razumijevanja i redanja hadisa u zbirci imama Buhari. To je 2014. hadis koji glasi Hadethena Ali ibn Abdillah, Hadethena Sufjan, kale hafidhnahu, a innama hafidha mine zuhri, an ebi selemete, an ebi hurere, radijallahu anhu, ani nebi, sallallahu alaihi sallam, kale. Dakle, prenosi se od Ebu Hurere, radijallahu anhu, da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, kazao: Men same Ramadane imanen wahtisaben, gufira lehu ma teqaddame min zembihi. Onaj ko posti Ramazan sa imanom, dakle ubijeđen u Allah, wahtisaben, i očekujući nagradu na dan obračun kod Allaha, gospodar će mu oprostiti ono što je od grijeha ranije počinio. Wa men qame lejletel qadri imanen wahtisaben, gufira lehu ma teqaddame min zembihi. A onaj ko noć Kadr provede u imanu i očekujući nagradu, provede u namazu, u stajanju pred Allahom, u traženju milosti Božije, Allah će mu grijehe oprostiti. Pogledajte, ovaj hadis je poznat, ali kao da nam uzvišeni gospodar preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže, čitav Ramazan je prilika za oprost, ali noć Kadr je to neko finale, kulminacija Božije milosti. Poseban trenutak kada Allahu dželešanu milost otvorena, jer to je trenutak bolji od 1000 mjeseci. I ovaj hadis kojeg smo pročitali iz zbirke imama Buhari, kazao sam koja su poglavlja. Naravno, ne imamo vremena za svih 11 hadisa, ali hajde da jednu suštinsku poruku izvučemo. Prvo, vrijednost noći Kadr. U čemu je vrijednost noći Kadr, mladići i djevojke? U tome što je u njoj počela objava Kur'ana. Vrijednost noći Kadr, koja je bolja od 1000 mjeseci, ogleda se u tome jer je u njoj počela objava Kur'ana. Kao da ti gospodar svih svjetova kaže, hajmo razmišljati malo, hajmo da tražimo noć Kadr, razmišljajući i žudeći istinski da dođemo do nagrade noći koja je bolja od 1000 mjeseci. Jer treba, naravno, doćemo do toga, treba klanjati večeras, treba proučiti nešto od Kur'ana, treba izikriti. To mi ne zanemarujemo. I to je, naravno, i sunneti na neki način i obaveza kad tražimo noć Kadr. Ali to traženje noći Kadr ima svoj smisao.
Prva poruka, vrijednost noći kadri je u tome što u njoj počela objava Kur'ana. Noć bolja od 1000 mjeseci. Onaj trenutak, onaj moment kada ti odlučiš pustiti riječ Božju u svoj život. Kada odlučiš živjeti po Kur'anu. Kada odlučiš ostaviti grijehe zbog onoga što ti Kur'an i Kerim naređuje i preporučuje. Kada odlučiš raditi dobro djelo jer ti ga Kur'an i Kerim preporučuje i naređuje. Kada odlučiš živjeti životom kojeg je poslanik alejhi salatu vesselam živio, jer je živio po Kur'anu, taj trenutak je bolji od 1000 mjeseci bez takve odluke, bez takvog trenutka. Imate ljudi, živeće 80 godina, nikad nije Kur'an pustio u svoj život. Šta mu vrijedi takav život? Ali onaj jedan moment kad Kur'an pustiš u svoj život i kažeš ja želim da živim onako kako je uzvišen i zadovoljan, e taj trenutak je bolji od 1000 mjeseci. I zato zapamtite, mladići, djevojke, vrijednost našim djelima daje gospodar. Vrijednost djelima daje gospodar. Zato nečija marka je teža nego nečijih 1000 ili 100 hiljada maraka. Jer gospodar daje vrijednost djelima. Kao što je Allah dao težinu noći kadr zbog Kur'ana. Kao što je Allah dao težinu Ramazanu zbog Kur'ana. Kao što je dao težinu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem zbog Kur'ana. Kao što je Džibrilu dao težinu zbog Kur'ana. Kad ćemo mi vrijednost kod Allaha dobiti? Kada Kur'an pustimo u svoje srce. Što ovo znači? Sada svi budemo hafizi Kur'ana? Ma ne. Ovo znači da dok smo živi, dok živimo, dok je duša u našim grudima, iskreno želimo da primijenimo riječ Božju u našem životu. Nekad ćemo pogriješiti, nekad ćemo se ogriješiti prema Allahu, prema ljudima, nećemo ispuniti svaki propis, ali nećeš odustati u svome srcu od nijeta Allahu, nemoj me uzeti sebi, a da nisam živio po tvojoj riječi. Taj moment je bolji od 1000 mjeseci. Zato vrijedno u stvarima, kad zamislite da ovo naučimo, u vremenu društvenih mreža, u vremenu reklamiranja, u vremenu želje da te ljudi vide, da te pohvale, da te cijene, da tvoju sadaku nagrade, da tvoje dobro djelo objavi. U tom vremenu, zamislite, da budemo svjesni da vrijednost djelima daje gospodar ljudi. I zato je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike, ima ljudi među vama. Ima ljudi među vama koji vi smatrate poniženi, beznačajni, bezvrijedni. A kada bi digli ruke i od Allaha nešto tražili, gospodar bi im odmah dovu primio. Kad bi zakleo Allah i kazao Allahu kabule, Allahu daj mi nešto, Allah bi mu odmah dovu primio. A vi ga smatrate beznačajnim. Zato prva lekcija noći kadr, vrijednost našim djelima, vrijednost čitavom dunjalku daje gospodar svih svjetova. Kada ćemo mi dobiti vrijednost? Kad Kur'an pustimo naše živote. Nakon toga, drugo i treće poglavlje govori o traženju noći kadr. Traženje noći kadr je nešto što je izuzetno važno. Zato što nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz to uči da budemo od onih koji čeznu za Allahom, a ne od onih koji kalkulišu za Allahom. Znate koliko je to važno isto u našem vremenu. Zašto mi tražimo noć kadr? Zašto je skrivena? Jedan od razloga, osim ovoga što ćemo spomenuti, zato što je se dvojica posvađala. Zato što kada se je skrivena noć kadr, mi ćemo da čeznemo za nju, da je tražimo. I nećemo biti od onih koji kalkulišu za Allahom. Naravno, mi ne osuđujemo ni ljude koji samo za 27. noć obave namaz. Da mu Allah u kabul javu dovu uči. Da mu otvori srce da namaz klanja i mimo toga. Allah je taj koji daje vrijednost djelima. Kazali smo, ne možemo ti i ja davati vrijednost. Neka insan koji dođe i za 27. noć na namaz, bolji od onoga koji nitad ne dođe, subhanallah. Po pitanju namaza. Allah je opet taj koji će ljudima da sudi. Ali vam govori, dakle, skrivena je noć kadr da bi nas gospodar naučio, nema sa Allahom kalkulisanja. Nema sa dobrom kalkulisanja. Tvoje moje srce mora da čezne za dobrom. Kad volite nekoga i treba da ga dočekate na autobusu, na aerodromu, bilo gdje, šta radite? Čekate, čeznete, pitate, dolazi li, gdje je, koliko još treba da dođe. Kad vam je stalo do nekog? Ako ti je iskreno stalo do milosti Allahove, pa ti ćeš da kreneš prema njoj. I zato nemoj se zavaravati da si iskren. I da ti je stalo do milosti Božije. A nisi makar ove neparne noći, ramazanske zadnje trećine, proveo u dva makar rekata. Proveo makar u 10-5 minuta zikra i učenja Kur'ana, dove, salavate ili bilo čega drugog. Ali budi iskren prema Allahu. Nemojte, braću i sestre, da budemo ljudi koji kalkulišu. Nema kalkulisanja sa dobrom. Pazite, kad će se ovo naše društvo nabolje promijeniti? Znate kada? Kad prestanu ljudi da kalkulišu, kad mi svi prestanemo kalkulisati sa vrijednostima. Nije sporno kada čovjek bira između čaja ili kahvi, kada bira između bijelog ili crnog hljeba, navodim neke svakodnevne primjere. Ali kada insan bira između toga da govori istinu, da laži, to je već problem. Kad insan bira između toga da klanja u Ramazanu, a da mimo Ramazana ne klanja, to je već problem, subhanallah. Kad insan bira između toga
da čini drugom nepravdu zato što je slab, a onome jakom se dodvorava zato što je jak, to kalkulisanje nešto zbog čega nećeš naći Lejletul Kadr subhanu. Zato Allah nas sakriva nam Lejletul Kadr da bi nas naučio da čeznijemo za njegovu milošću. Onaj ko voli, on čezni. Onaj kome je stalo, on se trudi. Nemoj govoriti da ti je stalo do Allaha i do njegove milosti. A nisi makar ove mubarek noći, a skriveno je zadnje nepane noći. Nisi makar tru njihov i djeliš ti noći prvo i baditi. I zato, braćo i sestre, kad prestanemo kalkulisati sa vrijednostima, mi ćemo društvo promijeniti na bolje. Vjerujte. Jer koliko puta mi, evo mi koji smo imami, govorimo ljudima, znate, noć kadri bolja od 1000 mjeseci, u njoj je veličanstvena nagrada, Allah će svakom oprostiti, hoće ako bude. Ali pazite, ako si ti lopov i uzmaš tuđi hak, ako si ti onaj koji čini ljudima nepravdu, ako si ti onaj zbog koga su ljudi tužni i koji zbog koga ljudi plaću, subhanu, zar misliš da će ti gospodar svoju milost pokazati, a ti njegova stvorenja si rasplakao? Zamisli, stojiš pred Allahom u noći kadri i tražiš njegovu milost. I plaćeš možda na seđdi. Plaćeš možda na namazi, učiš Kur'an. A u isto vrijeme ima desetine, stotine, hiljade ljudi, ovisno od tvoje pozicije odgovornosti, koji si ti rasplakao, koji te udovi kao mazlumi proklinu zumara. A to nije nemoguće. I onda koju noć kadr tu ti ja tražim? I zato, kad ćemo naći noć kadr? Kad prestanemo kalkulisati sa vrijednostima. Kad vrijednosti budu naš način života. Pa i ako pogriješimo, halala tražimo. Izvinimo se, vratimo se pravim vrijednostima. Ali nema sa vrijednostima kalkulisanja. Onaj ko kalkuliše sa vrijednostima, ne može naći noć kadr subhanu. Jer iskreno vjerničko srce čezne za Allahovu milošću, a ne kalkuliše sa njom. I zato ima Buharija nastavlja dva poglavlja i nekoliko hadisa o tome da tražimo noć kadr. A onda nakon toga, tu se nalazi hadis i poglavlje, da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem izašao pred svoje ashabe. Kaže, krenuo sam da vas obavijestim kada je noć kadr, subhanallah. Krenuo sam da vas obavijestim kada je noć kadr. Kaže, pa se navodi u hadisku od imama Buhari, samo ću ovaj dio. Fetelaha fulanun ve fulan, ferufiat ve asa en jekune hajra lekum. Kaže, krenuo sam da vas obavijestim kada je noć kadr. Pa su se dvojica ljudi počela raspravljati, prepirati. Neki kažu kad je noć kadr, da su se počeli o tome raspravljati, a neki kažu da su se počeli onako od unjalku raspravljati. Sa podignutim tonom. Pa kaže, uzdignuto je od mene to znanje. I onda Rasulullah kaže, možda je to, kaže, bolje ne biste li je tražili u zadnju ramazanskoj trećini. Zbog čega mi gubimo bereket u svome životu? Gdje nestaje bereket u porodici? Između roditelja i djece, između bračnih drugova, između prijatelja, između kolega, u društvu, u zajednici. Gdje bereket nestaje? U onim bespotrebnim, besmislenim svađama zbog dunjalka koji je proklet. Zbog stvari koje te se ne tiču, subhanu. Ono što se tebe tiče, ono u kojem si ti projektu, gdje si ti nadležan, naravno da ćeš razgovarat, pa nekad možda i sa emocijama. Ali ono što te se ne tiče, zašto nisi nadležan, zašto nisi zadužen, ne možeš promijeniti. I podižeš zbog toga tun, a ne radiš ono gdje si zadužen, pa naravno da ćeš izgubiti bereke subhanu. I da ćeš izgubiti znanje, ono će kadar, da ćeš izgubiti trenutak i mogućnost da se Allah približi. Zato, braćo i sestre, kaže jedan velikan, onaj ko popravi ono što je između njega i Allah, Allah će popraviti ono što je između njega i drugih ljudi. Ako si iskren prema Allahu, bit će tvoj odnos prema drugim ljudima iskren. Biće iskren. Pa i kad vidiš da neko griješi, pa kad neko čini zulum i nepravdu, ti ćeš ga savjetovati, usmjeravati. A zato svraćam na kalkulisanje. Jeste primijetili koliko ima ljudi oko nas koji prema ljudima postupaju shodno svome interesu. E to je problem koji mi moramo u Ramazanu, noći kadr, da otklonimo. Nemojte sa ljudima postupati prema interesu kojeg imate kod njih, nego prema vrijednostima koje vas je vaša vjera naučila. Ja ću biti dobar jer me vjera moja naučila. Ja ću oprostiti jer me moj gospodar zato će me nagraditi. Ja neću raditi ono što radite vi. Jer ako budem to radio, kakav je smisao priče da vaš način života nije dobar? Ja hoću da živim pravi vrijednost. I nakon toga Resulullah, odnosno ima Buharija, govori o tome kako je Resulullah zadnjih 10 noći Ramazana provodio dodatnu ibadet, ubudio svoju porodicu, kako je abstinirao od intimnog odnosa, kako je svoju noć provodio u tikafu, u namazu i tako dalje. Kao da nam kroz ovo ima Buharija kaže, kad budete svjesni da Allah daje vrijednost djelima, dakle prvo srčana, iskrena veza sa Allahom, gospodarom nebesa i zemlje, njega želimo, njegovo zadovoljstvo kroz Ramazan tražimo. Nakon toga čeznijemo za njim, ne kalkulišemo sa Allahom. Čeznijemo za njim. Nakon toga odnos prema ljudima, tuđi hak gledamo da očistimo, da nije u našoj, zato mi u Ramazanu dajemo zekat. Jer to je hak, pravo drugih ljudi i siromaha u mome imetku. I zato to oko obavezno doživljavamo, subhanallah. Dakle, ne želim truna tuđeg haka.
u svojim djelima, u svome imetku, u svojim riječima, u časti ljudi, u bilo čemu, ne želim truna tuđeg haka. I onda nakon toga dolazi priča o djelima. Kao da nas ima Buharija usmjerava i navodi da kaže da bi vam djela bila potpuna, da bi bila po sunnetu, da bi bila ispravna, da bi kod Allaha imala vrijednost. Budite svjesni njega, čeznite za njegovu milošću, ne kalkulište sa vrijednostima i izmirite se sa njegovim stvorenjima. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, evo, tri su minute ostale do iftara. Ja bi zaista volio da ovu zadnju halki, zadnji četvrtku u Ramazanu imamo, u traženju noći kadr, da izađemo sa jednom važnom odlukom. Odluka koju insan donese u Ramazanu, ako je ispravna, bolja je od 1000 mjeseci bez te odluke. Koja je to odluka? Možda neko ne gleda ovo, ne klanja Ramazan, ne kaže subhanallah, Allahu, ja ne klanjam, daj mi Allahu snage. Možda neka djevojka se trudi da stavi hidžab na svoju glavu, na svoju kosu, želi da to ponese, zna da je to vrijedno i važno. Neka, Allahu, ja želim, ali nemam snage, ti me pomozi. Allahu, ja imam loše društvo, pojede me to društvo, Allahu, daj mi snage da ih ostavim. Allahu moj, ja sam u problemu, stalno se svađam sa ljudima, nemam sabura, nemam lijep odnos, ahlak, Allahu, ti me oplemeni, ti me pomozi. Ali donesite odluku koja je vrednija od 1000 mjeseci bez te odluke. Jer ako provedemo život, a ne donesemo te važne odluke, bojim se da naš život nema posebno nikakvu težinu. A Allah je taj koji vrijednost djelima daje. Mi molimo gospodara da nas počasti, da ove stvari razumijemo, da nam Allah uzvišeni u kabuli naše ibadete, da pronađemo noć kadr i da ako Bog da, evo, dočekamo i sljedeći Ramazan u miru, u selametu, u našem tabačkom mešćidu, onako kako smo navikli, i da ako Bog da budemo svi zajedno u dobru. Evo, dvije su minute do iftara, ovo je najvrednije vrijeme za dovu, proučimo svi zajedno dovu. Da, ko bude na gospodaru u Kabulu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, počast nas da radimo djela koja će nas dovesti do tvoga zadovoljstva. Allahu, udalji nas od djela koja nas mogu dovesti do tvoje srdžbe. Gospodar, mi te molimo da la ilaha illallah stanuje iskreno u srcima našim. Allahu, počast nas da čuvamo naše namaze u Kabulu, naš ramazanski post. Počast nas, gospodar, da imetak zarađujemo na halal način, da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, najveći teman od tvojim molimo da pronađemo lejletul kadr, da donesemo odluke koje će biti bitne za naš dunjalog, za naš ahiret. Allahu, ona srca koja žude za tobom, ti uputi prema tebi. Gospodar, ona srca koja su u grijehu, gospodar, ti blago vrati prema sebi. Gospodar, čuvaj naš narod, čuvaj našu zajednicu, čuvaj našu omladinu. Pomozi nam, gospodar, da živimo vjeru onako kako ćeš ti biti zadovoljan sa nama i da donesemo radost i ponos našim potomcima ako bude sa takvim načinom života. Gospodar, nagradi sve naše donatore, sve one koji su nas pomagali na putu dobra, organizacije, iftare i svake druge hajr akcije. Gospodar, ti znaš njihova imena i gospodar, ti mu piši svako dobro djelo. Allah, najveći temena tvojim molim, ujedini naša srca na istini. Gospodar, počast nas da budemo svjesni da si ti onaj koji vrijednost djelima daje. Allahu, počast nas da tražimo tvoje zadovoljstvo, ne zadovoljstvo ljudi. Allahu, počast nas da budemo svjesni da ako ti budeš zadovoljan, bit će zadovoljni ljudi. Gospodar, u Kabuli naš post, u Kabuli naše ibadete. Počast nas, gospodar, da iz Ramazana izađemo ti zadovoljan sa nama i da dočekamo sljedeći Ramazan ako Bog da u hajru, bereketu, zadovoljstvu, miru, slobodi, ti zadovoljan sa nama, grijeh na naše oprostio i da budemo od onih koji će biti vječno sretni i na ovom i na budućem svijetu. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.